Iriši i Tulalan. U poređenju sa prethodnim mečom 3 promene. Vidite iza gola koji čuva Steve Mandanda. Sulejmani, ispred njega Sanja. Sulejmani se odlučuje na neku vrstu centaršuta. Lopta stiže do Boška Jankovića, vrlo lep potez. Loptu je izbacio, mislim Abidal. Međutim, evo novog napada. Kačar je tu, bori se za tu loptu. Evo još jednom driblinga Boška Jankovića koji je tim driblingom oborio na zemlju. Opet srpski navijači. Ovog puta će biti glasniji jer Kačar ulazi u kazneni prostor. Evo šanse! Blizu Benzema, još jedan do... Kuf ubacuje Govu, tamo Andriju, bravo Vladao! Jankoviću. Opa! Proigrao je i prevario Abidala i stigao do lopte pre njega, evo šanse! Sulejmani sada mnogo bolje, Vidić! Do linije i stiže do Thierry Henrya. Anelka, Tulalan. Krstajić ne zna gde je lopta, evo šanse za Andrija, 0-1, 1-0. Anelke, bravo za odbranu Stojkovića i dalje opasno. Tošić izbacuje. Udarac sa gotovo 20 metara, odbrana. Anelka je vrlo brz, oslobodio se protivnika. Lan ostavio je loptu Gurkufu, dobar potez Gurkufa koji je prevario. Ivanović, Kačar. Evo šanse, gol! Nije gotovo, Ivanović! 2-1! Opet Francuzi primaju gol posle prekida. Ponovo primaju gol posle prekida. I ovo će uticati na njihovo samopouzdanje. Ivanović postiže drugi pogodak u karijeri u dresu reprezentacije na 14. meču. Prethodni je dao Portugalcima u utakmici koja je završena 1-1 tokom prethodnih kvalifikacija. Vlado Stojkovića na polovini Francuza. Francuzi brane rezultat u Parizu. Janković. Krasić. Tu Henry fali. Henry ne može da zatvori po toj strani. Evo šanse! Žigić. Zaustavljen Gurkuf. Ivanović. Francuskih igrača. Alou Diarra. Sudija bek do Boška Jankovića. On ima odličan dribling. Ipak će centrirati. I to u srce kaznog prostora. Gde je glavom igrao Gojković. Malo više samopouzdanja. Mogli smo više protiv vice prvaka sveta.